Evropska unija uputila je Vašingtonu nacrt zajedničke izjave za samit EU-SAD 15. juna, u kojem se predlaže da dve strane odgovore na model negativnog ponašanja i neprijateljske akcije Rusije, piše američka agencija Bloomberg, pozivajući se na dokument. Samit Unije i Amerike biće održan dan pre susreta predsjednika SAD-a i Rusije, Josefa Bajdena i Vladimira Putina u Ženevi. Mi smo jedinstveni u principijalnom pristupu prema Rusiji i odlučno ćemo odgovoriti na model njenog negativnog ponašanja, koji se ponavlja i neprijateljske akcije, navodi se u dokumentu dokumentu. Prema navodima Američke agencije Evropska unija i SAD će se na samitu založiti protiv represije koju Rusija sprovodi prema građanskom društvu, opoziciji i nezavisnim medijima, a izneće i stavo o tešnjoj ekonomskoj saradnji. Pored toga dve strane mogle bi da se izjasne i o zajedničkom suprostavljanju Kini, o čemu se takođe govori u nacrtu dokumenta. Predsednik Evropskog parlamenta David Sassoli izjavio je da Brisel treba da poštri sankcije prema Rusiji. Mi moramo da poštrimo sankcije protiv ruskih funkcionera i da istovremeno uspostavimo veze sa stanovništvom i građanskim društvom, rekao je Sasoli u intervjuu za nemačku medijsku grupu Funke. Prema njegove oceni, odnosi između Evropske unije i Rusije su veoma napeti zbog situacije oko blogera Alekseja Navajnog i konflikta na jugoistoku Ukrajine.